MUP je pokrenuo zakonske radnje protiv službenika policije u čijim imovinskim kartonima je utvrđena nesrazmjera u odnosu na visinu ličnih prihoda. Potvrđeno je Atlas televiziji iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Odjeljenje za unutrašnju kontrolu MUP-a provjerilo je oko 20 imovinskih kartona shodno operativnim podacima da neki policijski službenici posjeduju imovinu nesrazmjernu sa ličnim prihodima. To je prouzrokovalo preduzimanje zakonskih mjera i radnji u odnosu na ovih nekoliko službenika i one su u toku. Iz građanske alijanse poručuju da je dobro što se unutrašnja kontrola bavi tim stvarima, dodajući da ukoliko postoji krivična odgovornost, službenici moraju odgovarati u skladu sa zakonom. Izuzetno je važno zbog svih ostalih policajaca koji su u najvećoj mjeri časni i pošteni i žive u itekako skromnim uslovima. I to je izuzetno važno da prije svega i zbog njih sva ova ponašanja, odnosno sve ove nepravilnosti se sankcionišu. Ovakvi slučajevi, kako dodaje Vujičić, stvaraju klimu nepovjerenja u rad državnih organa, što, kako kaže, Crnoj Gori kao potencijalnoj članici Evropske unije ne bi smjelo da se dešava. Mi moramo još mnogo toga da učimo. Mi smo, evo, i u pristupnim pregovorima izuzetno je važno da ova državna institucija, koja je jedna od glavnih u borbi protiv svih vidova kriminala, prvo u svojim redovima pokaže čistinu, odnosno da ukloni sve one koji rade eventualno u neskladu sa zakonom. Ukoliko se dokaže da su podaci koji su navedeni u imovinskim kartonima netačni, to će predstavljati povredu službene dužnosti, što znači da će protiv takvih funkcionera morati da se pokrene disciplinski postupak, poručuju iz građanske alijanse. Policijski funkcioneri su od prošle godine dužni da do 15. novembra tekuće godine prijave svu stečenu imovinu, a svaku promjenu koja nastane u međuvremenu, a veća je od 3.000 eura, dužni su da prijave u roku od 30 dana.